Pratite program radio televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković, ovo su najvažnije vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić zahvalio je danas u Varni na samitu o kvadrilaterale Bugarskoj, Rumuniji i Grčkoj na podršci koju pružaju Srbiji na evropskom putu i izrazio uverenje da će države zajedno nastaviti da rade na stabilnosti i punom prosperitetu ovog dela Evrope. Potpredsednica vlade Srbije Zorana Mihajlović razgovarala je danas sa ambasadorom Kine u Srbiji Liman Changom i zamenikom glavnog inženjera kineskih železnica i predsednikom kompanije China Railway International Yang Jung Minom o realizaciji projekta modernizacije pruge Beograd-Budimpešta. Skupština Srbije nastavila je danas raspravu o više zakonskih predloga, među kojima je predlog zakona o zaštiti podataka o ličnosti, koji je uz set pravosudnih zakona obrazložila ministarka pravde Nela Kuburović. Set policijskih zakona obrazložio je prošle sedmice ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Nešto više od 90.000 penzionera koji su samostalno obavljali delatnost danas su dobili penzije sa većim iznosom. Prema rasporedu isplate PIO fonda 6. novembra će oktobarski ček primiti i poljoprivredni i vojni penzioneri, a 10. i svi ostali, prenosi RTS. Većina penzionera dobit će 5% povišice, a ostali zbog ukidanja zakona o privremenom umanjenju penzija od 8 do 13,3% više nego pre umanjenja. Preko 300 žena i isto toliko muškaraca sa završenom osnovnom školom trenutno se nalazi na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u opštini Stara Pazova. Oni teže dolaze do zaposlenja, pa su često prinuđeni da se bave sezonskim poslovima koji ne garantuju sigurnost. Među glavnim karakteristikama tržišta rada u ovom delu Srema jeste nekvalifikovana radna snaga i lica sa završenom osnovnom školom, a ima i oni koji nemaju ni osnovnoškolsko obrazovanje. Čak 40% od 1670 nezaposlenih, koliko je trenutno u Staropazovačkoj opštini, čine lica sa osnovnom školom i među njima prednjače žene. 25 porodica sa izbjegličkim statusom ili statusom interno raseljenih lica koje imaju boravište na teritoriji opštine Stara Pazova tokom predstojeće zime dobit će jednokratnu materijalnu pomoć u vidu ogrevnog drveta. Ukupni prihodi porodice ne mogu biti veći od 24.601 dinar, što je jedan od glavnih preduslova za ostvarivanje prava na ovu vrstu pomoći. Poziv je otvoren do 16. novembra, a detaljnije informacije o potrebnoj dokumentaciji za prijavljivanje mogu se pronaći na zvaničnoj stranici opštine Stara Pazova. Odbojkašice Jedinstvo iz Stare Pazove sutra u 19 sati na svom terenu dočekaće ekipu Spartaka iz Subotice u okviru utakmice 7. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Izabranice Jove Cakoviće kao drugoplasirane na tabeli dočekuju ekipu Spartaka, koja posle 6 odigranih kola zauzima 5. mesto na tabeli. Utakmica se igra u hali u ulici Branka Radičevića u Staroj Pazovi. U subotu nas očekuje umereno oblačno, toplo i uglavnom suvo vreme, vetar slab i umeren, najviša dnevna temperatura od 22 do 25 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.